Šumsko gazdinstvo Majevice Lopare uspješno je ispunilo 10-godišnji plan pošumljavanja. U planiranom periodu posadili su oko 75.000 sadnica na površini od 58 hektara. Pošumljavanje na Majevici podržavaju i ekološka udruženja čiji su članovi uglavnom mladi sa područja opštine Lopare. Na oko 6 hektara na lokalitetu Konjiković i Jablanička rijeka posađeno je više hiljada sadnica, hrasta, kitnjaka i lužnjaka, bagrema, jasena i kruške. Istovremeno oko 1000 sadnica hrasta, jasena i bagrema besplatno je podijeljeno lokalnom stanovništvu. Ove sadnice treba čuvati, njegovati. Prije svega to mi imamo službe čuvarske koje će to štiti od divljači, od stoke, a samim tim građanima je apelovo da čuvaju šume, jer šuma je dio života, da ne bacaju otpad, da ne bacaju smeće i da naročito vode brigu o požarima. Sadnice su vlastitim sredstvima nabavljene, a pošumljavanje su vršili svi zaposleni radnici, članovi njihovih porodica. To je postala praksa u ovom šumskom gazdinstvu, jer se nakon završenog posla nastavlja sa druženjem u prirodi. Ovo šumsko gazdinstvo planira da ove godine proizvede oko 17.000 metara kubnih drveta za potrebe drvnih prerađivača u ovom dijelu Srpske. U prošloj godini šumsko gazdinstvo Majevica ostvarilo je dobit više od pola miliona maraka. Povećamo šumovitost, biodiverzitet, vrsta unosenjem. I samim tim povećava se udio kiselnika, odnosno apsorpcije CO2. Ekolozi sa ovog područja pozdravljaju obnovu prirodne sredine, jer kako ističu, šume, voda, oranice, neprocjenjivo su bogatstvo, o čemu se mora voditi posebna pažnja. Jer bez šume nemamo ni opstanka, nemamo ni vode, nemamo ni kiselnika, nemamo ništa. I veoma je bitno da se probudi sama svest naroda. Do sad smo jedno 16 puta išli na Vukosavce spomen park, čistili, krčili, sadili sadnice. 3-4 puta smo do sad čistili magistralni put. Lopare Čelić, Lopare Kamenolom Tobut, Lopare Bambrdo na Majevici. Trenutno završavamo jedan veliki projekat pri UNDP-u koji finansira zelena mreža i postali smo i članovi te zelene mreže i italijanska ambasada. Mi smo nosioci projekta, a partneri su nam Udruženje mladih iz Čelića i Udruženje mladih iz Tuzle. Danas u Čeliću sadimo sadnice, a u subotu sa našim partnerima iz Kovačice čistimo rečno korito, u Požanici čistimo rečno korito Kovačice. U ovom udruženju većina je mladih koji povremeno učestvuju u akcijama pošumljavanja, pored svih drugih aktivnosti koja imaju. Akcije na kojima sam ja do sad učestvovala bile su čišćenje spomen park Vukosavci, čistili smo lokalne puteve i također bila sam na akciji, ekološkoj akciji na površnicama, tu se radilo oko ograde. Imali smo dosta čišćenja i akcija na opštini Lopare, radili smo pošumljavanje, čistili smo površnice, radili smo ogradu. Išli smo u Makedoniju 2-3 puta, bili smo Novi Pazar, radili smo i tu neke akcije. Loparska šumarija će naredno pošumljavanje nastaviti u proljeće iduće godine, čime će započeti novi 10-godišnji plan gazdovanja šumama na području opštine Lopare.